Ja sam zvao 10 puta sastanke u ključnim teškim trenucima. I kad sam ja bio opozicija, nije bilo sastanka na koji predsjednik, tada Čavić ili neko drugi, Šarović, koji se pozivalo da ja kao predsjednik stranke nisam došao s pitanje nacionalno i državno pitanje. Jako sam pozvao... To vam je obaveza. Oni su stalno to ignorisali i od toga pravili šegačenje. Pružajući stvari strancima da mogu da kažu, eto, nije Dodik tamo, nema Dodik podršku. Pa naravno da ja nemam podršku od SDS-a, ja to i ne tražim. Ja to ne treba, PDP-a, šta će meni njihova podrška? Ali ako su nacionalna pitanja... Prosti, predsjedniče, niste u pravu. Ako su nacionalno pitanje, pitanja, onda ima da budete tu. Ja sam svaki dan sa narodom koji govori iskreno meni. Vi imate toliko simpatizera u SDS-u da ne možete da vjerujete. Svaka čast. To vam govorim odgovorno i... Eto. Koji je odgovor za odgovornu srpsku nacionalnu politiku i državnu politiku, on mora da prihvati politiku koju mi vode. Ne mora, ali logično bi bilo. A ne njihovog SDS. Bosić ode prije nekoliko dana, ode u Brisel i tamo se... Sat vremena priča protiv Republike Srpske. Sat vremena! Kako Republika Srpska ne ispunjava ovo? Šta on sad radi? Šta je njemu funkcija? Šta on prima tom dobru platu, vjerovatno ima neke apanaže i tako dalje. To je jedno zlo za srpski narod. Ali nisi drugi. Mirko Šarović je potpuno predao SDS za mandat ministra u savjet ministra. Pa svi znaju. Pa svi to znaju. I taj SDS nema snage da se iskopelja. On je unutra. Nevolja, velika nevolja naroda. Naravno je da ja razumijem iskrene članovi SDS-a koji vuku tu priču o srpskoj tradiciji i o tome. To je tačno. Ja to mogu da razumijem. Ali oni ih najviše varaju. Ovo njihovo rukovodstvo najviše njih varaju. Oni mene ne mogu da svaraju. Ja poštujem te ljude koji istinski su privrženi jednoj ideji. Patriote, ljudi, ozbilj. Ali pogledajte koliko se to puta cijepalo. Pa je nemoguće iz toliki cijepanja da nešto nastane dobro. Ne može iz tih cijepanja da napravi se pokret. Ne može. Pokret se može da napravi od objedinjavanja, kao što je SNSD to radi, objedinio sve koalicijone partnere i mi pravimo jednu ozbiljnu politiku. Dobro, kad govorite koalicijone partnere, kakva je stanje sa koalicijom? Odlično. Svaka čast, zahvalan sa svim našim koalicijnim partnerima na saradnji koju imamo. Imamo da zdrave odnose i zdravu politiku i na lokalnom nivou i na republičkom nivou i na nivou Bosne i Hercegovine. Na lokalnom nivou smo se veoma svjesno dogovorili da mi ne bi tamo lomili, nekoga nagonili na lokalnom nivou, da mora ili ne mora. Idemo svi kako mogu. Negdje smo zajedno svi, negdje nismo, negdje imamo čak, ima više opština gdje mi imamo kandidate, protukandidate iz koalicije nego što imamo iz opozicije. Pa dobro, to je pošteno. Ali šta ćemo mi vidjeti? Kad se to sve završi, jedino što nećemo prelaziti preko toga, da je neko na lokalnom nivou radio protiv SNSD-a sa SDS-om i PDP-om. E, to ne možemo prihvatiti. Ali da radiš za sebe, to je okej. Niko neće imati, nikom dlaka zgrave, političkom smislu neće faliti. Ali ako radite protiv SNSD-a i udružite se sa SDS-om ovakvim izdajničkim, i ako se udružite sa izdajničkim PDP-om, koji nema kapacitet nikakav, jer sam se bavio... Šta se događa u PDP-u, vidite? Sve ono što nam je dobro. To će se raspasti tada poslije izbora, neće ni postojati. Vi ste iskoristili vrlo jednu, da sad iskoristili, ne znam kako i trend upotrijebim, da ste dobro povezali ne samo vaše lične odnose sa Srbijom, već se institucionalno, datumski, sad ste mi dali šlagvort za ovo obilježavanje i dana državnosti, i zastave, i ustava, i svih stvari, da Srbija i Republika Srpska sve to slave zajedno. Pa naravno, to je sad tako prirodna stvar. Jeste prirodna, čekali smo 20-30 godina. Pa jesmo čekali, ali borili smo se. Ja se borim svo svoje vrijeme da skinem prefiks ispred riječ Srbin, da nema bosanski Srbin, hrvatski Srbin, nema ovo, nema... On je došao do tle da se počeo da govore vojvođanski Srbi, a za Srbe u toj užoj Srbiji, uslovno rečeno, govori Srbijanci. Znači, niđe Srbina nema. Imaš bosanske Srbe, hrvatske, crnogorske, kosovske, makedonske, vojvođanske Srbe i Srbijanci. A nema Srbina. E sad smo mi, rekao fino, odbacujemo svaki prefiks. Srpski narod je jedinstven. Srpski narod je god živi. Je Srbin. Srbin. Prema tome, a izvina, zašto je to, šta je to protiv nekog Bošnjaka? Čekaj, Bošnjaci su 1993. godine prošlog vijeka ušli u Holiday Inn u 10 sati ujutru kao muslimana, sve muslimanski sabor, je li tako? Da, izašli kao Bošnjaci. I nakon 2 sata, 11-12 sati tog dana, istoga dana, izašli na ista vrata na koje su ušli prije 2 sata i rekli mi smo Bošnjaci. I mi kažemo, okej, vi ste Bošnjaci. A što vi ne poštujete onda da smo mi Srbi?
A zašto vi nas zovete bosanskim Srbima kad nas to vrijeđa? A zašto onda vas vrijeđa kad ja kažem bosanski muslimani? Zašto vas to vrijeđa? Zašto? E onda prestanite, ako hoćete korektan odnos, imate korektan odnos. Onog trenutka kad prestanete da nas svojatate da smo mi bosanski Srbi, ali nismo, i ako hoćete da mi poštujemo vaše opredeljenje za to, onda vi poštite naše. Prema tome, mi smo to jasno rekli. To je odgovor. Neka misli da je to bezazleno. To uopšte nije bezazleno. To je dio jedne strategije, više vjekovne strategije da se podijele Srbi kao najveći i najsnažniji narod Balkana. Gdje je tu crkva?